Luka Živković je prvi dobitnik, poklon, paket, knjiga, darodavac, grad Pirot, molim Lukana, evo u timom delije, da dođe nam na drugu. Hvala. Čestitam, izvoli. Poklon paket knjige izdavača ide u ruke Ane Lilić. Poklon i transportar u ruke za to ime. Možda Dejan Cvetković je dobitnik paketa knjige Narodavca Narodne biblioteka organizacije. Ivan Stanković, poklon paket knjiga darodavac javno preduzeće vodovod i kanalizacije. Zatim Milan Vidanović dobija poklon paket knjiga darodavca također javno preduzeće vodovod i kanalizacije. Strahinja Stavenko Zunalac. Naredni dobitnik je Dejan Bologović, javno preduzeće Gradska toplana, poklanja paket knjiga. Anđela Mladenović dobit će paket knjiga, darodavac Tigar Hajac. Naredni dobitnik je Katarina Aleksić, također darodavac Igar Tajers. Evo male Katarine. Igar Tajers nagrađuje paketom knjiga i profesora Milutina Savića. U penziji. Ne koristi lično putnog. Dobitnik je poklon paketa knjiga darodavac Alatnica Krstić. Sanja Radenković Denčev. Poklon paket knjiga darodavac privatno preduzeće Alatnica Krstić.